U Sarajevu na protestu građana protiv političara koje smatraju odgovornim za kašnjenje u nabavci vakcina učestvovao je veliki broj automobila. Na nekima su različiti transparenti, a mnogo je onih na kojima su istaknute zastave. Jedan od zanimljivih transparenta je Bujrum Srbijanci na Hurme. Mnogi državljani Bosne i Hercegovine su se besplatno vakcinisali u Srbiji, dok je Saudijska Arabija Bosni i Hercegovini donirala urme.